I ove godine u konkurenciji Festivala profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim biće predstava Pirotskog pozorišta. Komad Plavi zec slavi rođendan, rađen po tekstu Nataše Ilić u režiji Davida Alića, glumci Narodnog pozorišta Pirot igraće 19. oktobra u Užicu. Priznanje za naše pozorište, priznanje za naš dečiji repertoar koji mi već evo par godina stvarno se trudimo da bude na visokom, kvalitetnom i umetničkom nivou. Radujemo se, vidjet ćemo posle da li će biti nagrada ili ne, ali u svakom slučaju konkurencija je veoma jaka. Svake godine kako idemo na taj festival ili bilo koji drugi festival, Narodno pozorište Pirot mislim da je sve manje i manje opterećeno nagradama. Verujte mi, više smo opterećeni uopšte kako složiti repertoar i kako finansijski izgurati jednu kalendarsku godinu ili ti jednu sezonu, sve jedno. Selektor festivala, reditelj Boris Todorović, odabrao je 7 od 11 prijavljenih predstava koje će učestvovati na ovom prestižnom festivalu. Pored Pirotskog pozorišta predstavit će se profesionalni ansambli iz još 6 gradova. Učestvuje predstava iz Kragujevca, predstava iz Lutkarskog pozorišta Niš i Dečije pozorište Kragujevac. Znači, mi smo već u ravni sa 2 dečija profilisana pozorišta. Mislim, moramo priznati da to nije mala stvar. Mi ovde nekako moramo da zadovoljimo ukuse starije publike, mlađe i sve, a dečije pozorište je dečije i ono je profilisano. Zatim učestvuje pozorište iz Puls Teatar iz Lazarevca sa predstavom Damojed, takođe autorke Nataše Ilić. Eto, to je na primjer jedan presedan. Nataša, koja je lektor i dramaturg Niškog pozorišta, je ove godine na festivalu u Užicu učestvuje sa 2 svoja teksta. Predstava Plavi zec slavi rođendan je na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot pre festivala 10. i 11. oktobra.